U susret velikom hrišćanskom prazniku Vaskrsu na dan dečije radosti Vrbicu, osnovna škola Branko Radičević u saradnji sa vaspitnom grupom Jelice Stanivuković-Šilja uz podršku Udruženja žena Majčin Zagrlje i Maslačak 2019 organizuje Vaskršnji bazar koji će se održati u porti crkve Svetog proroka Ilije u Gibarcu 20. aprila, znači subota, od 12.30 do 15 časova. Na štandovima naših učenika naći ćete ručno rađene unikatne radove kakvih nema u radnjama. Biće za svakog po nešto. Osim toga, naši učenici pripremili su i poklončiće za svakog posetioca našeg bazara. Na takav način počeće uskršnje darivanje i predpraznična radost u porti crkve u Gibarcu. Pozivam sve meštane kao i medije da nam se pridruže. Dobro nam došli.